Centralna manifestacija obilježavanja rođenja poslanika alejhi selam za Behrambegovu medresu održana je danas. Program su pripremili i izveli učenici ove škole, a gost predavač je bio Mensur Efendija Husić. Manifestaciji su prisustvovali i učenici 5 tuzlanskih srednjih škola, i to gimnazije Ismet Mujezinović, elektrotehničke, ekonomske, medicinske i građevinsko-geodetske škole. Evo nastavljamo ono što smo već počeli prije pandemije, prije neke 3 godine, kada smo imali jednu izuzetnu atmosferu povodom obilježavanja mevluda rođenja Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Evo drago nam je da tu radost dijelimo sa učenicima drugih srednjih škola. Učenici Behrambegove medrese, ali i ostali škola, kroz nastavu na predmetu vjeronauka ili religija uče o Božijem poslaniku. Današnja manifestacija je samo jedan od načina gdje dodatno mogu čuti o najvećem uzoru muslimana. I učestvovao sam dosta puta na ovakvim manifestacijama i drago mi je što se to dešava svake godine i treba biti pouka da se organizuje više puta. Ovo je jedan jako lijep gest. Do sad sam ja učestvovala u programima iz mjesta s kojeg dolazim u Gornjoj Tuzli, međutim kako smo stariji dajemo mjesta mlađim generacijama, tako da trudim se ovako kada mogu putem školi nekih drugih organizacija da dođem i da nekako odamo i čast i svaki puta čujemo nešto novo povodom rođenja poslanika. Sve više manifestacija i programa u kojoj učestvuju najviše mladi ljudi koji govore upravo o tome da je poslanik Muhammed alejhi selam najveći i najljepši uzor ljudima svakoga vremena. U džematima i međlisima muftijstva Tuzlanskog također su održane svečanosti obilježavanja rođenja posljednjeg Božijeg poslanika Muhameda alejhi selam.